Udruženje Think Big Team je pokrenuo projekat Recycleton koji se prvenstveno bavio sakupljanjem elektronskog otpada i prošle godine sproveden u 6 gradova Srbije. Ove godine je sproveden u 9 gradova, među kojima je i Raška. Lokalni koordinatori Vukašin Janjović i Biljana Jovanović su ovaj projekat realizovali u nedelju 26. juna. Akcija vam je počela u 10 sati. Da li ste zadovoljni trenutnim događajima? Pa da, za nekih pola sata koliko akcija traje stigla je velika količina elektronskog otpada, a očekujemo i još veću količinu zato što imamo ekopatrolu koja ide na kućne adrese, a imamo veliki broj poziva. I očekuje se, pretpostavljam, veći broj elektronskog, to je veća količina elektronskog otpada, akcija traje do pola četiri. Da, da. I nadamo se da će i doći više. Pa, očekujemo. Ovaj projekat najvećim dijelom finansiraju ambasada Sjedinjenih Američkih Država, State Department, Američki savjet za međunarodno obrazovanje, opština Raška kao i mnogobrojni drugi sponzori. Na ovaj akciji je također prikupljena novčana sredstva za našeg sugrađanina Stefana Vujanca.